Hamad Međedović uspješno je startovao na Challengeru u francuskom gradu Orleanu pobjedom nad Aleksejem Vatutinom. Novopazarac je zakazao duel sa Bornom Gojom. Teniski Davis Cup reprezentativac Srbije Hamad Međedović plasirao se u drugo kolo ATP Challengera u Orleanu pobjedom u dva seta, bilo je 6-4, 6-2, nad Rusom Aleksejom Vatutinom. Novopazarac, koji je 135. na ATP listi, dobio je kvalifikanta rangiranog kao 363. na svetu za sati 28 minuta. Međedović je čuvao servis tokom čitavog meča, a brejkove je napravio u 10. gemu prvog, odnosno 4. i 8. gemu drugog seta. Hamad će u osmini finala igrati protiv 437. sa ATP liste Borne Goje iz Hrvatske, koji je prethodno sa 2:1 u setovima 4-6, 6-3, 6-1 eliminisao 4. nosioca i 111. tenisera sveta Liku Vanaša iz Francuske. Turnir u Orleanu na tvrdoj podlozi u dvorani iz kategorije Challengera 125 ima nagradni fond od 148.625 evra.